Vlada Crne Gore je usvojila na predlog Ministarstva turizma i Ministarstva energetike dva namjenska programa za podršku sektoru turizma. Javni poziv je počeo u ponedeljak i trajeće 45 dana. Koji su sve uslovi? I generalno o svim detaljima ovog javnog poziva kazat će nam Ivana Bulatović ispred Ministarstva turizma, odnosno koordinatorka projekta. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, draga Marija. Hvala vam što ste tu i sa nama je Nemanja Peković, pomoćnik direktora Ekofonda. Hvala i vama što ste tu. Marija, dobro jutro, pozdrav za vaše gledalce. Gospođo Ivana, da krenemo od vas. Koji su, odnosno kome su sve u krajnjoj mjeri namijenjeni programi i kako se svi zainteresovani mogu prijaviti? Kako ste uopšte došli na ideju da se naprave ovakva dva javna poziva? Pa iskreno, ovo pitanje je baš interesantno kako smo došli na ideju. Ja volim da istaknem da je ovo jedna kvalitetna međusektorska saradnja Ministarstva energetike i Ministarstva turizma, koje na jasan način želimo da budemo jedan primer na koji način možemo unutar sistema da funkcionišemo i kao implementacijnu jedinicu svih tih naših zamisli i programa upravo Ekofond koji je formiran u tu svrhu, znači kao saradnja s krajnim korisnicima za sve programe koje se pre svega tiču zaštite životne sredine i unapređenja kvaliteta života samih građana, a da ne pričam da su to naše obaveze, znači koje nas čekaju i bez kojih ne možemo da zaista očekujemo da ćemo biti buduća članica Evropske unije. Naime, ovaj program je pilot projekat. Kada kažem pilot projekat, to ne podrazumeva samo naše napore koje smo ulagali da se napravi forma čitave ove priče i da se prepozna važnost ulaganja u hotelsku industriju i uopšte u turizam i ugostiteljstvu prema zakonu o ugostiteljstvu i turizmu koje imamo gde se prepoznaju te jedinice, nego pre svega sa ciljem da rezultati ovog projekta budu prepoznati i da budu jedna referenca same države Crne Gore u budućim korišćenjima ovih sredstava. Jer ukoliko projekat sam po sebi smo sada opredelili jedan ozbiljan iznos od 3,5 miliona, ali on sam po sebi, ukoliko ne dobije održivost, nema smisla u budućim kretanjima. Kako će on u punom smislu dobiti svoju održivost? Evo, kazali ste 3,5 miliona, je li to dovoljan iznos? To je dobro pitanje, jer nije dovoljno nikad, ali moramo da krenemo od nečega. I to je bila naša i zamisao da napravimo nešto, čak moramo biti krajnje iskrena, možda nije za televiziju, ali u pregovoru s Evropskom unijom osnovno pitanje je bilo zašto hotelska industrija, na koji način uopšte, to je ipak jedna najbrže rastuća, da se razumemo, i neko ko profite dovoljno po njima. Ja sam tada rekla da shvatila sam da nikad nisu pogledali koliko treba za povrat investicija kada uložite u jedan ozbiljan hotel. I kroz te argumente koje postoje, znači, apsolutno proverljivi podaci i kroz osnovnu stvar, a to je utrošak energije. Da su oni jedni od najvećih potrošača energije i zašto ne bi upravo krenuli od jedne takve priče. Međutim, ne mogu da kažem da nadam se da će krajni rezultat biti, da kažem, zaista ohrabrujući i da će nam to dati model kako možemo da nastavimo. Jer i sama vlada treba da prepozna, jer upravo smo nemanje... Dobro, vi ste prepoznali, krenuli, ali treba i nastaviti. Naravno, jer Evropska unija neće, ako vi niste partneri, da vam nešto daje u beskonačnost, a da vi ne prepoznajete to kao jedno od vaše jasne opredeljenje da se zalažete za jedan održivi turizam i za takav vid funkcionisanja. Gospodine Pekoviću, kakva je uloga Ekofonda u cijeloj ovoj priči? Pa evo, na samom početku bih istakao da, rekli ste lijepo da je javni poziv, odnosno javni konkurs objavljen u ponedeljak. Objavljeno su dva javna konkursa što se tiče hotelske industrije. Javni konkurs koji poziva kvalifikovan izvođača radova da se priključe samom projektu kako bi mogli da krajnji korisnici, odnosno hoteli, biraju izvođača radova za sprovođenje ovih mjera. Drugi javni konkurs odnosi se upravo na njih, na hotele, i on traje 60 dana. 60 dana, odnosno do 27. septembra, dok ovaj prvi izvođača radova traje do 12. septembra. Kvalifikovani izvođači radova će se naći na našoj listi gdje će moći biti birani od strane krajnjih korisnika. Što se tiče Ekofonda kao implementacione jedinice u ovom postupku, jako je važno istaći kako smo postavili cilj i postupak prijema, odnosno obrade pristigle dokumentacije za sve javne konkurse koje objavljamo u okviru programa.
Dakle, elektronski način prijave preko portala koji se nalazi vidno istaknuto na našem sajtu je neophodno je znači koristiti taj način prijave. Krajnji korisnici i izvođači radova dužni su da dokumentaciju koja je tražena javnim konkursom na taj način uploaduju, odnosno da na taj način pristupe i prijave se. Komisija koja obrađuje te pristigle podatke radi to u jednom realnom vremenu, tako da se ta lista kvalifikovanih izvođača praktično na dnevnom nivou žurira. I mi možemo onda da kažemo da je javni konkurs objavom liste kvalifikovanih izvođača za hotele praktično spreman da oni mogu da apliciraju. Desit će se sigurno da hoteli dobiju ponudu od nekih izvođača koji se ne nalaze na našoj kvalifikovanoj listi. Samim tim oni su negdje dužni da motivišu te kvalifikovane izvođače da apliciraju kako bi mogli tu svoju prijavu da podnesu. Ukoliko se desi da oni apliciraju, a njihov krajnji izvođač radova se ne nađe na toj listi, oni mogu da biraju nekog drugog izvođača sa te liste. Tako da negdje je mehanizam i saradnja sa hotelima u budućnosti definitivno je postavljena u korist samih korisnika, krajnjih korisnika. Kratko za kraj, vi ovog jutra ste raspisali još jedan zanimljivi konkurs. Tako je, ono što bih istakao, jutros je osvanuo, dakle, javni konkurs za građane što se tiče mjera energetske efikasnosti, 5,8 miliona opredijeljeno za građane za 8 mjera, tako da evo, građani konačno su u prilici da apliciraju, da biraju svoje izvođače radova i da pospišimo mjere energetske efikasnosti u Crnoj Gori. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vama. Samo je bitno samo napomenuti da je subvencija od 50 do 70%. Tako je. Hvala najljepše.